Predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović obišao je danas radarski centar Bajša gdje su u toku radovi na automatizaciji i modernizaciji protivgradne zaštite ovog radarskog sistema koji pokriva Bačku i deo Banata. Ovaj posao prema njegovim rečima biće od ogromnog značaja za poljoprivrednike i gazdinstva jer će zaštita od elementarnih nepogoda biti efikasnija i smanjit će za 40% rizik od štete koja nastaje od gradonosnih oblaka. Vojvodina se, kao što možete da vidite, uključila u nacionalni program automatizacije i modernizacije sistema protivgradne zaštite i mi smo zajednički sa Ministarstvom poljoprivrede, sa Republičkim hidrometeorološkim zavodom pre dve godine ušli u ovaj projekat i verujem da ćemo ovdje na teritoriji severa naše zemlje, na teritoriji Vojvodine, prvi imati i na delu radarskog centra Fruška Gora. Taj posao je završen pre manje od godinu dana, ali i na delu druga dva radarska centra ovdje u Bajši i u Banatu, u Samošu, potpuno modernizovan i automatizovan sistem protivgradne zaštite. To će značiti mnogo za poljoprivrednike, za gazdinstva, za iščekivanje dakle, o tome šta će biti ukoliko naiđu gradonosni oblaci. Biće mnogo efikasnija, modernizovana i bolja zaštita jednim klikom na miš koji se nalazi ovdje u modernizovanom sistemu, u ovom i u drugim radarskim centrima. Samo jedan operater upravljaće sa desetinama protivgradnih stanica i to će skratiti vreme ispaljivanja raketa u, dakle, kvalitetnijem i boljem načinu organizovanja, modernizovanom, tehnološki savremenijem načinu, i to će svakako značajno, računamo, za 30-40% smanjiti rizik od štete koja nastaje od gradonosnih oblaka. Prema Mirovićevim rečima, Vojvodina će prva od svih delova Srbije imati punu pokrivenost sa 389 automatizovanih raketnih stanica na svojoj teritoriji do 2023. godine. Obavili smo sjajno posao u Sremu na delu teritorije koji pokriva radarski centar Fruška Gora i u junu ove godine imali smo prvi veliki test kada je ispaljeno više od 400 raketa iznad teritorije Srema i prvi put je u istoriji Republičkog hidrometeorološkog zavoda i u istoriji radarskog centra Fruška Gora ispaljeno toliko raketa, što znači da je taj prvi test automatizovanog sistema u realnoj situaciji, u realnom vremenu, u realnom problemu sa gradom pokazao značajne rezultate, smanjio je štetu koja je pretila, ona je bila umanjena, ali je postojala u delu teritorije rumske opštine na određenom broju parcela, ali se može postaviti pitanje šta bi bilo da nismo ispalili 400 raketa i da nismo imali automatizovan sistem kao što je delovao. To želimo da postignemo i u ova dva radarska centra i prema dinamici postići ćemo puni stepen operativnosti do 2023. godine, ovdje u prvoj fazi već do kraja godine, onda po fazama na svih 271 lansirnom mestu na teritoriji i Bačke i Banata. Tako da radi se o velikom poslu, Vojvodina je učinila ogromne finansijske napore jer nam je želja da poljoprivrednike, paore, gazdinstva zaštitimo u punoj meri od rizika sa kojima se suočavaju kada je reč o gradu. Direktor Republičkog hidrometeorološkog zavoda Jugoslav Nikolić zahvalio je pokrajinskoj vladi na podršci i nabavci raketa i dodao da će nakon završetka prve faze automatizacije ovog centra, koja se izvodi u okviru modernizacije ukupno 47 lansirnih stanica, početi radovi i u radarskom centru Samoš u Kovačici.